Na rasporedu dva meča, a sastaju se Igman Sloga od 16 i u još jednom derbiju Borac Željezničaru od 18:30. Na Telopu možete vidjeti i sudije za mečeve narednog kola. Uz svesrdnu saradnju i pomoć Komiteta za sudije i suđenje Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine, arbitri su ti koji vode glavnu riječ, te su svojim dijeljenjem pravde postali mnogo bitniji faktor od samih nogometaša u kreiranju konačnih rezultata. Zato ne bi bilo pošteno da ih zaobiđemo u najavi mečeva narednog kola.